Komunalna milicija Novog Pazara kaznila je jednog Novopazarca sa dve prekršajne prijeve i kaznom u iznosu od 50.000 dinara za nepropisno odlaganje smeća. Tog Novopazarca je neko snimio i prijavio, a on je osim plaćanja kazne morao i da počisti otpad. Na javnoj površini trotoar, lice je sa motornim vozilom, kamionom, istovarilo šut, građevinski otpad i materijal na javnu površinu koja je odlukom prema odluci grada zabranjeno. Lice je ubrzo sankcionisano sa dva prekršajna naloga i po naređenju komunalnih milicionara je počistio mesto na kom je istovario šut i taj otpad građevinski. Brunčević dodaje da ovaj primjer treba da slede svi, jer samo sa dobrom saradnjom meštana Novi Pazar će imati manje divi deponija, ali i čistije reke. Saradnja zajedno sa građanima i komunalnom milicijom, ta sprega uvek mora da postoji. Što je jača sprega i više prijava ovakvog tipa, direktno i lično u bazi komunalne ili putem telefona, može i putem maila, onda ćemo pronaći počinioce, učiniti ovaj grad lepšim, čistim i zdravim za sve građane, kao i turiste koji su u velikom broju zastupljeni tokom letnjeg perioda. Iz komunalne milicije podsećaju da prestoji turistička sezona kada naš grad poseti veliki broj turista, koje treba da dočeka slika čistog grada. Brunčević je pozvao građane da vode računa o životnoj sredini, posebno na izletištima.